Osvajanje titule prvaka u drugoj ligi Centralne Srbije prošle godine, šahisti Pirotskog Progresa plasirali su se u prvu ligu Centralne Srbije. Prvenstvo se od 14. do 22. septembra održava u hotelu Šumarica u Kragujevcu. Šahklub Progres će biti u najjačem sastavu. Upali smo prošle godine posle kratkog boravka u ovoj drugoj ligi Centralne Srbije i sada nas očekuju ozbiljne iskušenja. Dakle, ekipa jeste kompletna, velemajstor Petkov je tu već danas, odnosno sutra će biti tu i odlazimo u Kragujevac sa još dva internacionalna majstora, tri FIDE majstora. To bi trebalo da nam uz malo sreće sportske obezbedi plasman u sredini tabele, pa ako je moguće i pri vrhu. Pored velemajstora Petkova, tu su i intermajstori Paunović i Manić i FIDE majstori Todorović, Nikolić i Jovanović. Konkurencija će biti izuzetna. Naprimjer, ekipa Vladimirci, tako, je pojačana jednim vrhunskim igračem, ruskim velemajstorom Rahmanovim. Tu je odmah na drugoj tabli Branko Damljanović, višestruki šampion. Jaka ekipa borca iz Čačka, tu je Požega. Dakle, skoro svaka ekipa ima po jednog, pa možda i više velemajstora. Krušik, Valjevo ima dva i tako dalje. I to će biti praktično ekipe sa kojima je teško igrati. Dakle, ako nismo uspješni na prvoj, drugoj, trećoj tabli, onda je veoma teško. Učestvuje 12 ekipa, igra se po sistemu svako sa svakim u narednih 9 dana.